U srijedu 28. juna ove godine obilježava se prvi dan Kurban ili Hadži Bajram, jedan od najvećih muslimanskih praznika. Rijaset napominje da su to veliki mubarek dani, dani velikog Božjeg dobra. Također prema vaktiji koju objavila Islamska zajednica Bosne i Hercegovine, Bajram namaz će se u Sarajevu klanjati u srijedu 28. juna u 5 sati i 44 minute. Važnost ovih dana određuje klanje Kurbana, tradicija Božjeg poslanika Ibrahima i dijeljenje kurbanskog mesa siromašnim prijateljima, komšijama, kao i dani hadža, dan boravka nekoliko miliona muslimana u časnim mjestima Meki i Medini. Oni su se sa svih strana svijeta zaputili ka časnom hramu kako bi obavili peti stup islama, hadž, koji im je uzvišeni Bog propisao i koji je dužan obaviti svaki musliman čim stekne materijalne uslove za to. Hadžija je Allahov gost kome se pruža prilika da mu budu oprošteni svi grijesi i zato se milioni muslimana svake godine okupe na tlu kojim je koračao Muhammed, podsjećaju iz Rijaseta. Kurban Bajram traje 4 dana. Islamska zajednica u Bosni i Hercegovini nudi i mogućnost žrtvovanja kurbana za vjernike koji nisu u prilici ovaj obred izvršiti lično u okviru svog domaćinstva. Kroz akciju Kurbani 2023 nadležne institucije Islamske zajednice će izvršiti organizovani otkup i osigurati kurbane za humanitarne potrebe i potrebe obrazovnih institucija u našoj zemlji po jedinstvenoj cijeni od 430 konvertibilnih maraka. Akcija se provodi u strogo poštivanje šerijetskih normi. S kurbanima se postupa humano u skladu sa veterinarskim standardima, a cijeli proces se odvija uz konstantno prisustvo stručnih lica i imama. Akciju otkupa i žrtvovanja kurbana Islamska zajednica organizira na području cijele Bosne i Hercegovine, ali prvenstveno u povratničkim džematima i međlisima, ciljem direktne podrške domaćim uzgajivačima kojima je stočarstvo primarni izvor prihoda. Kurbansko meso se dijeli najpotrebnijim, a osim povratnicima i socijalno ugroženim u povratničkim dijelovima Bosne i Hercegovine, kurbansko meso stiže i do različitih institucija. U toku samog Bajrama veliki dio mesa se raspodijeli različitim ustanovama socijalnog, humanitarnog, zdravstvenog i obrazovnog karaktera.